put it on solar then. Nadamo se da će pobijediti danas. Komu je protivnik? Komu je protivnik? Ide, ide, udarne vrlo plaštovano publiko. Zlatene razmišlje, naše kraljice, Martine Batiste, predvođena svojim tatom Pero. Može li aplauz publiko za Martinu Batistu i njenu Zlatenu? Da li će pobijedi ovako kad je lijepo i lijepo? Volio bi da, s kime vode? Sa Vojčićem, sa njegovim iskustvom. U šablonu je dakle Bikin Brizan koji nema Rikverca, Zerko Hodić. Posljednja udarna borba pod rednim brojem 10. Ona je vezana.
Dobro, poštovana publiko, udar na borbu pod rednim brojem 10. Rizan koji nema rikverca do Zemke Hodića i Zlatonja vlasništvo Pere i Martine Batiste iz Busovače. Šuti, Keva! Šutu! A, šutu! Šuta! Bezdaldu! Dobro, di! Enić je crni pobjedi, Enić je crni pobjedi Šuncac. Ako budeš vikala, on će izgubit. Sve će se čuti. 22. maja ove godine Brizan je pobjedio u školu borbi koja je trajala 40 minuta. Bizona od braće Tukić i Zlatonja ima od ovih borbi. Još jednom publika nagradimo i jednim velikim aplauzom. Ismet Begić navija za Batistu. Bože, gdje se mati, eto, jedan ga ja. A ti si možda pravo čovjek domaći. Medonja bijedi. Medonja bijedi. Ono kori, čovječi snima. Odem u džojicu. Hajde koji je bolji. Dobro je. Pa hajde ba, obroče, kustove u mene. Thank you.
Thank you.
Thank you.